U četvrtak će u zapadnoj polovini Srbije biti na snazi narandžasti meteo alarm jer se očekuju ekstremne vremenske prilike, pljuskovi praćeni gradom i olujnim vetrom. Oblaci koji uslovljavaju takve padavine stižu iz oblasti Alpa. U popodnevnim satima zahvatiće Srbiju i tada će biti potreban poseban oprez. Stiže i nešto svežiji vazduh sa severozapada Evrope i u Vojvodini spušta temperaturu za 5 do 7 stepeni. U četvrtak prepodne pretežno sunčano. Od sredine dana promenljivo oblačno i nestabilno s pljuskovima i grmljavinom i to prvo na zapadu. Biće i vremenskih nepogoda. Jutarnja temperatura od 13 do 19, a najviša dnevna od 23 stepena na severozapadu do 31 stepen na jugu i jugoistoku Srbije.